trećeg poraza Metalaca, imao je priliku i pokazao Milan Nikolić kakav je atlet u ovoj situaciji. Deveti njegov poen dok traje napad Zlatibora i ne vidimo u ovim trenucima. Dolazi do lopte Mijailoviće. Mijailović na prodvoru, povratni pas, pokušao iza tri poena. Evo trojke za ekipu Metalca. Se poeni mogli priznati. Marjanović traži loptu na niskom postu. Aranitović oko levog ramena odmah sa klupe dobi iz ovog timeouta Ratkovića jer je 5 poena. Zahvalnu ekipu ima Branislav Ratković.